Savez samostalnih sindikata Srbije i Ujedinjeni granski sindikati nezavisnosti ove godine će zajedno različitim aktivnostima obeležiti 1. maj, međunarodni praznik rada. Podršku reprezentativnim sindikatima daće i predstavnici Udruženja sindikata penzionera Srbije, čiji članovi će učestvovati na prvomajskom okupljanju u Beogradu. Manifestacija će trajati više dana i biće organizovane u Beogradu, Kragujevcu, Kruševcu, Nišu, Novom Sadu i Subotici. U prvomajskom proglasu Saveza samostalnih sindikata kritikuje se donošenje zakona o radu uprkos protivljenju radnika i sindikata, usvajanje zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju po hitnom postupku i bez konsultacija sa socijalnim partnerima, smanjenje plata i penzija koje su jedva dovoljne za preživljavanje. U proglasu se kaže da su sindikati verovali da će biti uvažen glas radnika koji stvaraju i glas penzionera koji su stvarali, da o onome što je stvoreno i odlučuju. Sindikat poziva da se takvo stanje promeni i da svi stanu u odbranu prava za veće učešće u odlučivanju o ekonomskom i socijalnom razvoju. Naš prioritet bio je i ostao razvoj i rad za sve, zarade i penzije od kojih se može pristojno živeti, a ne samo preživljavati, kaže se u prvomajskom proglasu Saveza samostalnih sindikata Srbije.